kriminala, a uhapšeno je nekoliko osoba. Policijska akcija počela je rano jutros. Prvo je uhapšen vođa organizovane kriminalne grupe Elvir Kuduzović. Nakon toga uslijedila su hapšenja i ostalih članova ove kriminalne grupe. Uhapšeni su njegov brat Alen, Terešo Kuduzović, Ismar Kapetanović, Amer Emić, Elvedin Mašić, Emir Delić i Emir Ademović, inspektor odjela kriminalističke policije Policijske uprave Gradačac, a za određenim osobama se još uvijek traga. Ove osobe se dovode u vezu sa organizovanim kriminalom, dovode u vezu sa činjenjem većeg broja raštih krivičnih dijela u jednom dužem vremenskom periodu. Među ovim dijelima su lihvarstvo, iznude, zloupotreba položaja i ovlaštenja, krivična dijela iz oblasti imovinskih delikata, iz oblasti droga, nedozvoljeno držanje oružja. Ismar Kapetanović je, saznajemo, za ovu kriminalnu grupu odrađivao fizička premlaćivanja, dok je inspektor Emir Ademović osumnjičen za zloupotrebu položaja jer je sarađivao sa ovom kriminalnom grupom. Među osam osoba je jedan pripadnik, dakle, Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Kao što sam napomenuo, dakle, akcija još uvijek traje, ona će se nastaviti u narednom periodu. Izvršeni su pretresi na više od 20 lokacija. Pretrešeni su kuće i pomoćni objekti koje su koristili osumnjičeni, kao i automobili. Akciju kodnog naziva Butik po naredbi kantonalnog suda Tuzla izvršili su pripadnici Federalne uprave policije u saradnji sa tužilaštvom Tuzlanskog kantona, kojim će tokom sutrašnjeg dana biti predati uhapšeni članovi ove kriminalne grupe.